Jedna od standardnih aktivnosti je gostovanje naše škole, odnosno učešće na Međunarodnom sajmu preduzetništva u Plovdivu, gde više od 10 zemalja iz cele Evrope učenici imaju priliku da prezentuju svoje preduzetničke ideje, preduzetničke veštine kroz učeničku kompaniju. Ove godine to će biti kompanija Candy Shop, gde će učenici prvog, drugog i trećeg razreda mlekarske škole predstaviti svoju ideju i razmeniti vizije, da kažem. Pa šta je ono još što vas očekuje? Već imamo 2-3 godine unazad zaista jednu izuzetnu saradnju sa školom sličnog tipa iz Republike Srpske, iz grada Prijedora, i tamo ćemo zajedno sa nekoliko đaka otići uveličiti proslavu njihovog dana škole i nadam se ostvariti neku aktivniju saradnju koja će se ogledati u razmjeni đaka i jednonedeljnom, jer tako, pohađaju njihove nastave. I na kraju imamo jednog učenika, možemo se pohvaliti, koji će učestvovati na okružnom takmičenju recitatora u subotu u Babušnici.